Na novom groblju u bijeljinskom naselju Hase danas je sahranjen policijski inspektor Nenad Marković. Markovića je pored porodice, prijatelja i kolega iz službe na vječni počinak ispratilo na hiljade bijeljinaca. Sahrani su prisustvovali ministar unutrašnjih poslova Siniša Karan kao i direktor policije Republike Srpske Siniša Kostrešević. Ministar Karan je rekao da je inspektor Nenad Marković primjer kako policija svojim životom štiti ustav i bezbjednost građana. Krivičnim dijelom teškog ubijstva, praktično likvidacijom ubijen je Nenad Marković, pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, naš kolega, dugogodišnji, 15 godina je radio u Ministarstvu unutrašnjih poslova, dugogodišnji kriminalistički inspektor i mlad čovjek. Ostavio iza sebe porodicu i koliko je god teško, a teško je, i možda je najteže u Ministarstvu unutrašnjih poslova izgubiti kolegu, ali zapravo najteže i njegovoj porodici. Evo, prije svega, ako dozvolite, svi na ovakav način bih javno još jednom u ime Ministarstva unutrašnjih poslova i svoje lično ime izrazio najdublje saučešće porodici. Karan je rekao novinarima da je praktično za 2 sata policija identifikovala ubicu i trojicu pomagača i dodao da dokazi upućuju na to da su pomagači bili sa izvršioci. Nema mjesta za strah. Bezbjedna situacija u Bijeljini i u cijeloj Republici Srpskoj je pod kontrolom Ministarstva unutrašnjih poslova. Prije svega ovdje policijske uprave Bijeljina. Nema to kriminalca i te kriminalne skupine koja je jača od policije. Policija je ta koja će stvarati bezbjednosni ambijent i u Bijeljini i u Republici Srpskoj. Bilo je tako uvijek i bit će i sada. Policijski inspektor Nenad Marković je ubijen na dužnosti u noći između 1. i 2. oktobra u centru Bijeljine. Osumnjičeni za ubistvo, čiji su inicijali NK iz Brčkog, je uhapšen, kao i trojica koja su osumnjičena da su bili njegovi pomagači u izvršenju krivičnog djela. Okružni sud u Bijeljini odredio jednomjesečni pritvor za 4 lica koje su policijski službenici sinoć predali okružnom javnom tužilaštvu.